Taj poziv biste upravo vi, dragi gledatelji, trebali uputiti i to ovog trena. Uzmite u ruke ovaj čas svoje telefone, prijavite se i sudjelujte u projektu Montaž stroja, jer vama se daje prilika da pokažete kako posjedujete snagu koja može mnogo toga pokrenuti. Dajte, javite se, 55+ reprezentira ljude koji su na neki način danas u društvu prilično nevidljivi, neki kažu odbačeni, neki kažu potrošeni. Mi tvrdimo ovdje suprotno. Dakle, radimo predstavu, radimo radionice i radimo dokumentarni film s vama, ali ono što je najbitnije, javite nam se na naš telefon ili na naš e-mail, da dođete na zajedničko okupljanje i da krenemo u ovaj projekt koji će, nadam se, završiti kazališnom predstavom u 9. mjesecu u Zagrebačkom kazalištu mladih i dokumentarnim filmom do kraja ove 2012. godine. Zanima nas koje su najvažnije minute u životu, najtužnije, najsmješnije, najstrašnije. Minute onih koji imaju već za sobom barem 30 milijuna minuta, mislim, nije lako se na prvu toga sjetiti, ali mi smo tu da vam pomognemo, imamo metodologiju i zanima nas da napravimo jednu zajednicu s vama. Dakle, ljudi koji zajedno rade, druže se i na kraju pozovu sve ostale, znači ne samo ovih godina 55+, nego da svima pokažemo da smo živi i da smo pravi.